Dobro vam večer, gledate Dnevnik radio televizije Unsko-sanskog kantona. Najprije kratka najava sadržaja večerašnje emisije i brzo se vraćamo u studio. Snijeg koji je padao tokom prošle noći i danas nije stvorio veće probleme. Trenutno stanje na cestama je, znači, pada intenzivan snijeg, putevi su prohodni, ima nešto ugrženog snijega na putnom pravcu Bosanski Petrovac, Ripač. Počela je edukacija za članove i predsjednike biračkih odbora za prijevremene izbore za gradonačelnika Bihaća. Ta edukacija i ne bi trebala, da kažemo, biti ni zahtjevna, ni obimna iz razloga što se radi o brojanju samo za jedan nivo, odnosno za nivo gradonačelnika. Političari tvrde, iduće sedmice je moguće formiranje vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Prvi snijeg u Bosni i Hercegovini počeo je padati u sjeverozapadnim dijelovima zemlje. U Bihaću je izmjerena temperatura od -1, a pada i prvi snijeg. Kako je dugo vladalo miholjsko ljeto, Bišćani, a posebno djeca, s radošću su uživali u šetnji gradom. Iako se zbog niskih temperatura može očekivati poledica, magistralni i lokalni putevi su prohodni. Baš kao što su prognoze najavljivale, u krajini je sinoć počeo padati prvi snijeg ove zime. Prve dvije dekade januara bile su vrlo dinamične, kažu nam u Bihaćkoj meteostanici. Temperature su iznosile oko 19 stepeni, što je neobičajno za ovo doba godine. Izmjerena je i veća količina padavina, oko 130 litara po metru kvadratnom. Treća dekada januara donijela je i primjerenije vrijeme. Jutros u 7 sati izmjeren je -1 stepen, a visina snježnog pokrivača iznosila je 7 centimetara. Posljednjih nekoliko godina, pa i nekih desetak godina, mogla bih reći, imamo sve manje snijega u zimskom periodu. Nažalost, najveća visina snijega u Bihaću izmjerena bila je 110 cm 2005. godine. Prema višegodišnjim prosjecima, januar je najhladniji mjesec u Bihaću, prosječna temperatura je -1 stepen. Ove godine temperature su iznad prosjeka. Snijeg koji je sinoć intenzivno počeo da pada nije izazvao veće probleme na području grada Bihaća niti u ostatku Unsko-sanskog kantona. Prema trenutnim informacijama s kojima raspolažemo, prohodni su svi lokalni i magistralni putevi. Bihaćka firma Behić Saniboj održava magistralne M5 i M11 te regionalne ceste R407 i R408. U njihovoj nadležnosti su i lokalni putevi na području grada Bihaća, odnosno 7 zona van gradskih naselja. S obzirom na intenzitet padavina, sve ekipe su na terenu. Obzirom da su ovih dana evidentirane obilne padavine, naše sve jedinice su aktivno uključene te se kontinuirano vrši čišćenje snijega sa kolovoza te posipanje svih dionica abrazivnim materijalom i soli, s tim što se magistralne ceste posipaju samo sa soli. Magistralne i dio regionalnih cesta koje održavaju radnici zimske službe Rad puteva Bihać su prohodne, a na određenim dionicama ima ugaženog snijega. Naša firma održava magistralne ceste u pravcu od graničnog prelaza Izačić do Bosanskog Petrovca i od Bosanskog Petrovca sve do Drvara. Trenutno stanje na cestama je, znači, pada intenzivan snijeg, putevi su prohodni, ima nešto ugrženog snijega na putnom pravcu Bosanski Petrovac, Ripač i Bosanski Petrovac, Drvar. Sve su ceste prohodne, promet se odvija neometano. Zbog niske temperature može se očekivati poledica, posebno u višim predjelima, na mostovima i prilazima tunelima. Iz Bihamka vozačima savjetuju opreznu vožnju, te napominju da na put ne kreću bez zimske opreme. Zbog loših vremenskih uslova za vožnju u Hrvatskoj preko graničnog prijelaza Izačić-Ličko Petrovo selo obustavljen je saobraćaj za teretna vozila.
Danas je i zvanično počela predizborna kampanja za prijevremene izbore za gradonačelnika Bihaća. Pet kandidata će do 5. februara imati priliku da se Bišćanima predstave i objasne zašto su oni ti koji bi mogli da vode grad. Do tada će biti formirano i 95 biračkih odbora. Danas je počela njihova edukacija. Kako se ne radi o obimnom poslu, kao što je to bio za prethodne opće izbore, u Gradskoj izbornoj komisiji smatraju da ovaj put ne bi trebalo biti problema sa popunjavanjem biračkih odbora. Prema uputstvu Centralne izborne komisije, Gradska izborna komisija Bihaća je počela sa edukacijom predsjednika i članova biračkih odbora. Prvi na redu su predsjednici kao najvažnija karika u biračkim odborima, čija edukacija bi trebala biti završena tokom vikenda. Ta edukacija i ne bi trebala, da kažemo, biti ni zahtjevna, ni obimna iz razloga što se radi o brojanju samo za jedan nivo, odnosno za nivo gradonačelnika. Tako da se nadam da će predsjednici koji su delegirani od strane političkih subjekata svoj posao odraditi u najboljem mogućem redu, naravno uz podršku nas kao Gradske izborne komisije, naših trenera koji vrše edukaciju, a također tu su i kolege iz Centralne izborne komisije koji prate ovaj postupak edukacije. Azra Skalić je u izbornom procesu učestvovala i na prethodnim izborima, a edukaciju smatra izuzetno bitnom za sve članove odbora. Mislim da je jako bitno proći edukaciju zato što korak po korak nam pokažu šta zapravo trebamo raditi. Nije to tako teško, ali ima puno sitnica šta sve moramo popisati, kako moramo. I da bi došlo do što manje grešaka, onda je bitno da prođemo pravilnu edukaciju, da saslušamo. Nakon što bude završen proces edukacije predsjednika, Gradska izborna komisija će nastaviti sa edukacijom ostalih članova biračkih odbora, te ukoliko bude potrebe i sa rezervnog biračkog spiska na pozicije gdje politički subjekti nisu dostavili svoje kandidate. Kako na ovim izborima ima 91 biračko mjesto i 4 mobilna tima, tako će biti formirano i 95 biračkih odbora. Jer poučeni ranijim iskustvom, znači poučeni iskustvom sa prošlih općih izbora, činjenica je bila da su ti birački odbori nisu bili popunjeni, da politički subjekti nisu ispoštovali, odnosno nisu svoju obavezu izvršili kada je u pitanju dodjela kandidata u onoj mjeri koju su trebali. U ovom slučaju je situacija drugačija. Politički subjekti koji su ovjereni za učešće na ovim prijevremenim izborima su uglavnom dostavili sve kandidate. To je vjerovatno rezultat činjenice da se ne radi o obimnom poslu. Tokom ovih izbora ne bi trebalo da bude problema sa biračkim odborima, ističe Muslić, a Gradska izborna komisija je provela javni poziv za popunu upražnjenih mjesta ukoliko ih bude, te je na rezervnoj listi preko 100 lica koja su spremna da rade u slučaju da bude potrebe za tim. Drugi su ovo izbori koji očekuju Bišćane u 4 mjeseca. Prije gradonačelničkih od nas je traženo povjerenje za pojedince i stranke koji će činiti buduću vlast na višim nivoima vlasti, krenuši od kantonalnih skupština pa do parlamenata u federaciji i na državnom nivou. Odmah nakon izbora obećano nam je da će se vlasti formirati do nove godine. U tome su trebale pomoći izmjene izbornog zakona u izbornoj noći koje je nametnuo OHR. Međutim, to se nije desilo. Kažu, trebalo bi u sedmici ispred nas. Sedmica koja je pred nama trebala bi donijeti napredak u formiranju vlasti na svim nivoima. Počevši od državnog, već kompletiran saziv vijeća ministara trebao bi i zvanično biti imenovan. Vjerujem da učiti da ćemo imati vijeća ministara, vjerojatno 10 dana iza toga 15 obrisa vlade federacije. Buduće državne ministre, njihove zamjenike i delegate u Domu naroda Bosne i Hercegovine potvrdit će predstavnički dom parlamentarne skupštine BiH. Zbog tjesnih rokova ovo će se razmatrati na hitnoj sjednici. Neki optimalni datum o kojem smo razgovarali, imajući u vidu da su provjere još uvijek u toku, će vjerovatno biti srijeda ili četvrtak naredne sedmice, dakle 25. ili 26. januara.
Ovaj dom treba glasati i o imenovanju predsjednika, odnosno potpredsjednika federacije. U igri su za sada dva imena, Lidije Bradare ispred kluba Hrvatskog i Refika Lende u ime kluba Bošnjačkog naroda. Oni predvode liste delegata svojih naroda koje je CIK-u međuvremenu ovjerio. Istovremeno CIK-u nisu dostavljene nominacije iz kluba Srba, iako HDZ i SDP u ovom klubu imaju 11 ili drugim riječima dovoljno kandidata da predlože potpredsjednika. Lider HDZ-a ovdje ne vidi ništa sporno i očekuje da će posao biti okončan bez opstrukcija. Osnova svega je imenovati predsjednika federacije i dva zamjenika. Od toga kreće proces uspostave vlasti, izvršne vlasti na razini federacije. Ja sam uvjeren da sutra to niko neće opstruirati, da ćemo dobiti predsjednika vlade, odnosno prostite prvo predsjednika federacije i dva zamjenika. Po proceduri između sebe biraju predsjednika i zamjenika, kandidiraju mandatara. Znamo ko će biti mandatar prema dogovorima koje smo prethodno napravili. A dogovor je da mandatar za sastav federalne vlade bude Nermin Nikšić. Iz SDA su već najavili da će blokirati izbor nove izvršne vlasti u federaciju koju bi vodio čelnik SDP-a. Vlade federacije poručuju ne može se formirati bez njih i DF-a. Ono što je građanima, međutim posebno penzionerima, poljoprivrednicima, demobilizanim borcima i ostalima sada najbitnije je da se usvoji federalni budžet. Prvi na potezu je 25. januara predstavnički dom federalnog parlamenta. On će u ovom obliku, kako ga je predložio premijer Novalić, biti i usve. Neće se ići na odluku o privremenom finansiranju. Eventualno, ako bude neki amandman od nekih klubova, ne znam kako će to završiti, da će proći ili neće proći. Mi ne želimo dovesti federaciju u blokadu. Možemo odahnuti tek kada ga usvoji Dom naroda, koji će zbog budžeta hitno zasjedati dva dana kasnije. Najvažniji finansijski dokument treba i Unsko-Sanski kanton. Za njegovo donošenje nužna je podrška u Skupštini, čiji novi saziv još nije dovršio konstituirajuću sjednicu. Nezvanično saznajemo da bi se pregovori oko konstituisanja vlasti u Krajini trebali nastaviti u ponedjeljak 23. januara. Bez obzira na rezultat pregovora i udio u vlasti, prioritet je obezbijediti normalne finansijske tokove i nakon 31. januara. Smatram da budžet Unsko-Sanskog kantona i financijska akta koje život znače za Unsko-Sanski kanton ne trebaju biti predmet političkih prepucavanja, dogovaranja vlada, ministarskih pozicija i svi oni drugih pozicija i imenovanja. Dakle, pozivam naravno i sve kolege iz Skupštine Unsko-Sanskog kantona da prevaziđemo ovaj problem i da donesemo budžet Unsko-Sanskog kantona. Iduća sedmica, dakle, bit će u znaku zasjedanja na svim nivoima. Vlast će djelimično biti formirana, ali svima je trenutno najvažnije da federacija, a potom i kanton, dobiju budžet. Valjda je to jasno i onima koji donose odluke. Socijalna inkluzija u kontekstu srednjeg stručnog obrazovanja. Naziv je ovo konferencije koja je u Sarajevu okupila lokalne, regionalne i međunarodne stručnjake koji su pritom razmijenili znanja i iskustva iz ove oblasti. Tom prilikom predstavljen je i priručnik Socijalna inkluzija u kontekstu srednjih stručnih i tehničkih škola, a nastao u okviru projekta Stručno obrazovanje u Bosni i Hercegovini kojeg provodi Njemačka organizacija za tehničku saradnju GIZ u ime vlada Švicarske i Njemačke. Socijalna inkluzija podrazumijeva jednake mogućnosti korištenja sistema obrazovanja. S tim u vezi predstavljeni priručnik nastao je u okviru projekta Stručno obrazovanje u Bosni i Hercegovini i na temelju višednevnih stručnih usavršavanja realiziranih sa psiholozima, pedagozima, asistentima i direktorima koji su učestvovali u stručnim usavršavanjima. Sastoji se od tri glavna dijela: pozicioniranje inkluzivnosti, šta profesori mogu raditi za djecu i kreiranje nastavnog procesa, te dio o umrežavanju, kako bi nastavnici znali da nisu sami. Bavili smo se onim što jeste pod kontrolom, da tako kažem, profesora i profesorica, dakle tim mikroprostorom, onim što oni unutar svog odjeljenja mogu organizirati, dakle kako upravljati odjeljenjem. U tom kontekstu smo se bavili stilovima vođenja također, dakle ono što jeste karakteristike adolescencije, pošto se radi o srednjoj školi, Z generacija, ali isto tako na koji način konkretno profesori i profesorice mogu organizirati svoj nastavni proces kojim bi odgovorili na potrebe svih učenika.
Predstavnica ambasade Švicarske u Bosni i Hercegovini smatra da stručno obrazovanje i inkluzija predstavljaju iznimno važan aspekt saradnje, jer mladim ljudima daju relevantno obrazovanje i vještine koje su im potrebne za tržište rada. Tvrdi da je obrazovanje ključno za borbu protiv stereotipa, jer se kroz obrazovanje promovira i ravnopravnost spolova. Socijalna inkluzija je važna kako bi svi mogli uzeti učešće u edukaciji. Edukacija igra ključnu ulogu kada govorimo o rušenju stereotipa i promoviranju gender jednakosti, jer ako to ne uradite u edukacijskom sistemu, rizikujemo dublje postojeće nejednakosti. Ova konferencija je prilika da ljudi koji se bave ovim praktično razmijene iskustva, da čuju o dobrim praksama i primjerima, te da dobiju inspiraciju za svoj rad, te kako da uključe socijalnu inkluziju u svoj rad. Razmišljanja su da bi ovakav edukacijski sistem trebao podrazumijevati različito i bolje društvo za sve. Istaknuta je i važnost dobrog funkcionisanja mreže nastavnika s roditeljima i poslodavcima, jer se u konkretnom slučaju radi o specifičnim srednjim stručnim i tehničkim školama. Cilj priručnika je da bude koristan svim stranama na različitim nivoima obrazovanja. Ujedno, cjelokupan projekt se podržava partnerske škole u uspostavljanju i realizaciji dualno organiziranog stručnog obrazovanja u skladu s potrebama tržišta rada. U Gradskoj galeriji u Bihaću jučer je otvorena izložba lovačkih trofeja pokojnog Zlatka Turčića. Turčić je bio strastveni lovac i ljubitelj prirode. Nakon njegove smrti porodica je željela kroz izložbu prezentirati njegove trofeje, a potom ih pokloniti gradu Bihaću. Na izložbi u Gradskoj galeriji u Bihaću prezentirano je 50 lovačkih trofeja Zlatka Turčića koji su osvojeni tokom 48 godina dugog bavljanja lovom. Najveći broj trofeja potiče iz hrvatskih lovišta. Zlatko je rođen u Gostivaru, ali je odrastao u Bihaću, tu 20 metara od ove galerije. Proveo je dosta života u Bihaću, zavolio je taj grad. Cijelo vrijeme se je doslovno predstavio kao Bosanac, a ne kao Makedonac. Ideja je bila moja da dođe to u Bihać, u grad koji je on volio, u grad od kojeg ja dolazim. Tako da nam je to bila želja da se ti trofeji doniraju, da to ostane grad u Bihaću. Vidi se po trofejima kakav je bio lovac, tu se sve vidi. Pazite, sve ovo što vam je preko 200 točaka, to je zlato. Tako da, to su jeleni. Jedan od značajnijih trofeja je tetrijeb. Tetrijeba je jako teško uloviti. Uglavnom, u Hrvatskoj je zabranjen. To je jedino u Bosni, Glamoč, Grahovo i onaj dio tamo se može ići na tetrijeba. Nakon smrti Zlatka Turčića, njegove lovačke trofeje porodica je odlučiti predstaviti javnosti na izložbi u Gradskoj galeriji u Bihaću, a potom i pokloniti lovačkoj organizaciji Bihać i Nacionalnom parku Una. Radi se o trofejima koji su po međunarodnim standardima visoko ocijenjeni. Ako znamo da je trofej u stvari uspomena na lovački doživljaj, onda možemo i zamisliti kakvu je emotivnu vrijednost imao svaki taj trofej za gospodina pokojnog Zlatka, a i njegovu suprugu. Pa mi samo možemo sada i obećati ovdje da ćemo se prema tim trofejima odnositi domaćinski. Zadnjih 20 godina nije ovako nešto bilo organizovano na području grada Bihaća i nadamo se da će građani Bihaća prepoznati interesovanje da pogledaju nešto što imaju jako rijetku priliku u našem gradu da vide, a mi se nadamo da ćemo i grad Bihać ovaj jedan dan uljepšati što se tiče neke turističke ponude. Izuzetna ljepota i kvalitet izloženih trofeja zasigurno će privući veliku pažnju publike, lovaca, ali i brojnih znatiželjnika. Izložene primjerke, među kojima se izdvajaju rogovi jelena lopatara, svi zainteresirani će imati priliku pogledati u narednih 7 dana u Gradskoj galeriji u Bihaću. U okviru projekta Green Islands Tour, odnosno obilazak zelenih otoka u Bosanskoj Krupi, izvršena je primopredaja električnih bicikala turističkim operaterima koji su izrazili interes za učešće u tom projektu. Oni su dobili podršku u obliku opreme vrijedne skoro 25.000 maraka koja će se koristiti za unaprijeđenje turističke ponude tri turistička operatera na području ovog grada.
Ovo je nastavak podrške turističkim operaterima kroz projekat EU for Business Recovery ukupne vrijednosti 13,7 miliona eura kojeg sufinansiraju Evropska unija i Savezna Republika Njemačka. Korisnici projekta u Bosanskoj Krupi nisu krili zadovoljstvo realizacijom ovih aktivnosti jer je, kako kažu, vrlo bitno imati podršku lokalne zajednice i osjećati da nekako svi idu u istom pravcu, a to je razvoj turizma. Iza mene vidite 20 bicikala koji su pristigli u sklopu projekta koji implementira općina zajedno sa organizacijom Plod, a mi smo tu kao neka zadnja, jel, terenski oni radnici koji će u stvari pješadija koja će sve te ideje implementirati na terenu zajedno sa turistima i našim sugrađanima. U ovom slučaju mi smo dobili na korištenje, jel, 4 konkretno električna bicikla koja će proširiti ponudu Zeleni otoka. U proteklih nekoliko mjeseci podršku kroz projekat Green Islands Tour, odnosno obilazak zelenih otoka, dobilo je ukupno 12 turističkih operatera sa područja grada. Radi se o isporučenoj opremi u vrijednosti preko 100.000 maraka. Turističkim operaterima, pored električnih bicikala, isporučena je i oprema potrebna za profesionalnije pružanje usluga posjetiocima. Radi se o jednoj zajedničkoj platformi proširenju turističkih usluga na području grada Bosanska Krupa i mi smo, dakle, svim onim koji su ušli sa nama u ovaj projekat obezbijedili ono što im je bilo potrebno. Tako danas dijelimo bicikla, nekom je televizor, nekom je veš mašine, namještaj, stolovi, stolice, kajake, rafting čamce, dakle, koje iskazao potrebu za nekom opremom koja će podići njihovu uslugu u turizmu. U narednom periodu dodatnu podršku u obliku opreme dobit će još 4, a svih 12 turističkih operatera proći će obuku koja podrazumijeva izradu planova kontinuiteta poslovanja i uvođenje inovativnih digitalnih alata. Ukupna vrijednost projekta je 550.000 maraka, a implementiraju ga grad Bosanska Krupa i Centar za promociju lokalnog razvoja Plod iz Bihaća. Bila je ovo i posljednja priča za večeras. Hvala vam na pažnji i do gledanja.